Rakimus. Ne mogu sad te vodim da kaču.
Thank you.
Kako? Thank you.
Zadnje strane, znači ne ovaj prednji, nego sa zadnje strane, imaš od pored onog kafića može da... Thank you.
Poštovani gledalci, igračice su se vratile na teren. Ekipa Partizana uspela je da izjednači rezultat u setovima. Trenutno je 1-1 i prvi servis pripašće ekipi Tenta. Servira Raković. Bio je to nesporazum u ekipi Partizana, prvi laki poen za ekipu Tenta. Prebacila loptu Ana Krulj. Nisu uspjele da se odbrane od bekašice Partizana. Bio je to napad igračice Mijatović. Ponovo servis za Tent. Nije uspjela da primi loptu Rodić. Tent vodi 3-0. Na servisu Ranković. Prva servis greška u trećem setu, pripisana ekipi Tenta. Biće to servis za Partizan. Na servisu Savićević. Bio je to odličan napad 14. Tenta, ponovo servis za Tent. Rezultat je 4-1. Na servisu Mijatović. Još jedna servis greška, druga za igračice Tenta na novom setu. Servira Ana Krulj. Napala je Rodić. Nije uspjela da primi loptu Ana Krulj. Petrović je pokušala da stigne, međutim nije uspjela. Biće to poen za ekipu Tenta. Primio loptu Drobnjak, diže Vrčelj, napala Drobnjak i donela poene ekipi Partizana. Rezultat je 5-3, bila je to izmena u ekipi Tenta. Ušla je igračica sa rednim brojem 12, Malešević. Za Partizan servirala Rodić. Prima loptu Rodić. Odličan napad Petrović. Partizan na minus 1. Servis greška za Partizan. Tent vodi 6-4. Servira Ralić. Diže loptu Vrčelj. Napada Tent. Pokušavaju da se odbrane igračice Partizana. Uspjela je Vrčelj da prevari gostujući tim. Biće to poen na Partizan. Rezultat je 6-5.
Za Partizan će servirati Drobnjak. Napadaju igračice Tenta. Nije uspela da se odbrani Drobnjak. Biće to poeni za ekipu Tenta. Partizan ponovo na minus dva. Servira Cvetković. Diže loptu Vrčelj. Ponovo napada Tent. Partizan sada na minus tri. Na servisu ponovo Cvetković. Još jedna servis greška za gostujući tim. Rezultat je 8-6. Servira Vrčelj. Bio je to odličan blok Partizana. Pokušala je da napadne Malešević, međutim nije prošao taj napad. Partizan ponovo na minus jedan. Servira Vrčelj. Napad u igračica Tenta. Nije prošao taj dvojni blok Partizana. Bili su tu Krulj i Savićević, međutim, bit će to poeni za Tent. Rezultat je 9-7. Tiže loptu Vrčelj. Napala je Krulj. Ponovo diže loptu Vrčelj. Biće to poeni za Partizan. Bila je to Savićević, prošao ovaj napad. Rezultat je 9-8 za Tent. Na servisu za Partizan Petrović. Primila loptu Cvetković. Napala je Ralić, bit će to poeni za Tent. Partizan ponovo na minus dva. Servis u Ranković. Još jedna servis greška za igračice Tenta, četvrta po redu u trećem setu. 10-9 za Tent. Servira Savićević. Napala je Ralić, brane se igračice Partizana, diže loptu Vrčelj. Pokušala je. Pokušala je da napadne Rodice Partizan, međutim nije prošao taj napad. Bili su to poeni za igračice Tenta, koje vode 11-9. Servira Mijatović. Nije uspela da primi loptu Petrović. Tent na plus tri. Na servisu za Tent ponovo Mijatović. Diže loptu Vrčelj. Napala je Drobnjak i donela ekipi Partizana. Poen je Partizan ponovo na minus dva. Servira Ana Krulj. Primila loptu Mijatović.
Napala je Ralić, međutim lopta je završila u autu, bit će to poeni za ekipu Partizana. Partizana minus 1, na servisu ponovo Ana Krulj. Snažan servis Ane Krulj. Biće to as poen, prvi u trećem setu. I pripao ekipi Partizana, došlo je do izjednačenja. Rezultat je 12-12, na servisu ponovo Ana Krulj. Odličan napad ekipe Tenta. Rezultat je 13-12 za gostujuću ekipu. Na servisu odbojkašice sa brojem 14. Diže loptu Vrčelj, napada Rodić. Nije uspela Mijatović da primi tu loptu, bit će to poeni za Partizan još jednom izjednačenjem. Rezultat je 13-13. Za Partizan servira Jovana Rodić. Diže loptu Ranković. Napala je bila Ralić, sada za Partizan Petrović, bit će to poeni za ekipu Partizana. Partizan prvi put vodi u trećem setu, rezultat je 14-13. Na servisu ponovo Rodić. Diže loptu Ranković. Napala je Cvetković. Biće to poeni za ekipu Tenta. Još jedno izjednačenje. Rezultat je 14-14. Diže loptu Vrčelj. Napada Petrović. Biće to poeni za ekipu Partizana, nije tu dobro prošao blok igračica Tenta, nisu uspjele da se odbrane. Partizan ponovo vodi. Servira Drobnjak, prima loptu Cvetković. Nisu se snašle u odbrani odbojkašice Partizana. Biće to poeni za ekipu Tenta, zahvaljujući Cvetković koja sada servira. Primila je loptu Rodić. Napala Savićević. Sada se brane igračice Partizana. Diže loptu Ana Krulj. Napada Petrović. Odlično u napadu Savićević. Nisu uspjele da se odbrane igračice Tenta. Partizan ponovo vodi. 16-15. Timeout zatražila je gostujuća ekipa. Thank you.
Završeni tajmaut koji je zatražila gostujuća ekipa na servisu Vrčelj. Prebacila loptu preko mreže Savićević. Sa tent je napala Malešević. Biće to poen za ekipu Tenta. Servira Malešević. Prebacila loptu preko mreže Petrović. Odličan dvojni blok ekipe Partizana. Bili su to Savićević i Ana Krulj. Partizan ponovo na plus 1 i rezultat je 17-16. Na servisu za Partizan Aleksandra Petrović. Prima loptu Petrović. Napada Ana Krulj. Još jednom odlučne igračice Partizana. Partizan prvi put na plus 2 u trećem setu. Rezultat je 18-16. Na servisu još jednom Aleksandra Petrović. Diže loptu Ranković. Nije tu prošao trojni blok ekipe Partizana. Bili su to Vrčelj, Ana Krulj i Savićević. Tent na minus 1. Diže loptu Vrčelj. Napala je Rodić. Biće to poen za ekipu Partizana. Partizan ponovo na plus 2. Na servisu za Partizan Savićević. Napala je Ralić. Diže loptu Vrčelj. Napala Rodić. Nisu se snašle igračice Partizana. Biće to poen za ekipu Tenta. Tent ponovo na minus 1. Na servisu za Ten Mijatović. Diže loptu Vrčelj. Napala je Ana Krulj. Odlično, Drobnjak. Partizan ponovo na plus 2, rezultat je 20-18. Servira Krulj. Prva servis greška za Partizan u trećem setu. Diže loptu Vrčelj, napada Rodić. Odlično napadu Rodić, Partizan na plus 2, rezultat je 21-19. Servira Rodić. Nije uspela da primi loptu Ana Krulj. Odlične su bile u napadu od bekašice Tenta. Tent ponovo na minus 1.
Bila je to dvojna izmena u gostujućoj ekipi. Izašli su Rajlić i Ranković. Diže loptu Vrčelj. Napada Popović. Odlično u napadu bila je Popović. Partizan vodi 22-20. Servira Drobnjak. Uspela je Cvetković da prevari od bekašice Partizana. Biće to poen za ekipu Tenta. Rezultat je 22-21. Servira Cvetković. Primila loptu Rodić, diže Vrčelj. Napada Petrović. Nije prošao dvojni blok ekipe Tenta. Partizan vodi 23-21. Servira Vrčelj. Napala je Mijatović. Napala je za Partizan Rodić, odlično u napadu, nisu se snašle igračice Tenta. Rezultat je 24-21 za Partizan, bit će to set lopta. Time out Tent. Završen je timeout koji je zatražila ekipa Tenta. U servisu za Partizan Vrčelj. Set lopta za Partizan. Odbranila se Rodić. Međutim, sada nisu uspele da se odbrane igračice Partizana. Tent na minus dva. Biće to timeout za Partizan. Za Tent servira Malešević, set lopta za Partizan. Primila loptu Popović, diže loptu Savićević. Nije uspela da se odbrani Popović. Tent na minus jedan. Na servisu ponovo Malešević. Primila loptu Popović, diže Vrčelj, napada Popović. Bio je to odličan dvojni blok ekipe Tenta. Ponovo diže loptu Vrčelj. Napala je ponovo Popović.
nisu uspele da se odbrane igračice Partizana. Nisu iskoristile svoju set loptu, sada je rezultat ponovo izjednačen. 24-24. Za tenis servira Malešević. Primila loptu Popović, diže Vrčelj. Napada Popović, odličan dvojni blok ekipe Tenta. Završen je tajmaut koji je zatražila ekipa Partizana na servisu za Tent Malešević. Rezultat je 25-24 za Tent koji ima servis loptu. Servira Malešević. Biće to još jedna servis greška za igračice Tenta. Rezultat je 25-25. Na servisu za Partizan Aleksandra Petrović. Uzvraća Partizan istom merom. I to servis greškom. Rezultat je 26-25 za ekipu Tenta. Primila loptu Rodić, diže Ana Krulj. Napada Rodić. Bio je to odličan dvojni blok ekipe Tenta. Rezultat je 27-25 za ekipu Tenta. Završen je još jedan set. Rezultat je 2-1 za ekipu Tenta u setovima. Poštovani gledalci, počinje četvrti set. Možda i odlučujući, za Partizan je servirala Vrčelj. Napala je Cvetković za ekipu Tenta. Sada napada Ana Krulj. Napala je Rajlić. Diže loptu Vrčelj. Napala je za Partizan Savićević, međutim nije prošao taj napad. Biće to poeni za ekipu Tenta, prvi u ovom setu. U servisu za Tent igračica sa brojem 14. Diže loptu Vrčelj. Napala je Ana Krulj. Biće to poeni za ekipu Partizana. Rezultat je 1-1. U servisu za Partizan Mihajlović. Primila je loptu Cvetković. Napada Cvetković. Nisu uspele da se odbrane igračice Partizana. Nije uspela Spasanić da primi loptu. Biće to 2-1 za ekipu Tenta. Srirala je Rajlić.
Napala je Rodić, međutim bio je to odličan blok. Ponovo Rodić. Primila loptu Mijatović. Sada napala Cvetković. Bio je to odličan napad. Tent na plus dva. Primila loptu Rodić, diže Vrčelj, napada Ana Krulj. Došlo do nesporazuma u ekipi, pa je Mijatović prebacila loptu. Biće to poen za ekipu Partizana. Partizan sada na minus jedan. Servira Savićević. Primila loptu Mijatović. Napala Malešević. Sada diže loptu Vrčelj. Napada Ana Krulj. Napada Cvetković. Prebacila loptu Savićević. Ponovo napada Cvetković. Međutim, lopta je završila u autu. Biće to poen za Partizan. Rezultat je 3-3. Na servisu ponovo Savićević. Primila je loptu Malešević. Napala je Cvetković. Međutim, lopta je ponovo završila u autu. Ponovo poeni za ekipu Partizana. Na servisu ponovo Savićević. Primila loptu Cvetković. Napala Mijatović. Biće to poen za ekipu Tenta. Još jedno izjednačenje. Rezultat je 4-4. Servira Cvetković. Prebacila loptu Rodić. Na servisu ponovo Cvetković, 5-4 za gostujući tim. Primila loptu Drobnjak, diže Vrčelj, napada Rodić. Bio je to odličan dvojni blok ekipe Tenta. Na servisu ponovo Cvetković. Primila je odličan napad Ane Krulj. Biće to poen za ekipu Partizana. Partizana minus jedan. Rezultat je 6-5. Servira Ana Krulj. Napada Cvetković. Nije tu prošao blok Partizana, bila je to Drobnjak. Tent ponovo na plus dva. Servila Malešević. Diže loptu Drobnjak, zatim Vrčelj, napala je Rodić. Brani se igračice Tenta. Diže loptu Vrčelj, napala Drobnjak. Napala je sada Mijatović, bit će to poen za ekipu Tenta. Tent sada na plus 3, rezultat je 8-5.
servirala je Malešević, diže loptu Vrčelj, napada Rodić, odlično u napadu Rodić. Partizan sada na minus dva. Ekipa Tenta je trenutno druga na tabeli, dok je Partizan sedmi. Servis greška za Partizan. Servirala je Rodić. Tent ponovo na plus tri. Tiša loptu Vrčelj, napala je Drobnjak. Sada diže loptu Ana Krulj. Napala Mihajlović. Odličan napad Mihajlović. Partizan sada na minus dva. Na servisu za Partizan Drobnjak. Primila loptu Cvetković. Zatim napala Mijatović. Napadaju sada ponovo igračice Tenta. Nisu se snašle odbojkašice Partizana. Biće to 10-7 za gostujući tim. Servira Mijatović. Primila je loptu Petrović. Sada diže loptu Vrčelj. Napada Savićević, odličan blok Tenta. Prebacila je loptu Rodić. Međutim, lopta je završila u autu. 11-7 za gostujući tim. Servirala je Mijatović. Biće to aspoen za ekipu Tenta. Partizan na minus pet. Servira ponovo Mijatović. Diže loptu Vrčelj. Napala je Savićević, ponovo Vrčelj. Sada Rodić, napala je Mihajlović, odbranile su se igračice gostujućeg tima, 13-7 za Tent. Na servisu ponovo Mijatović. Diže loptu Vrčelj, napada Mihajlović, nije prošla Mihajlović, ponovo poeni za ekipu Tenta. Gostujući tim trenutno ima vodstvo od 7 poena prednosti. Na servisu ponovo Mijatović. Diže loptu Vrčelj. Prebacila je loptu preko mreže Ana Krulj. Sada je napala Rajlić. Bilo je to ponovo Rajlić i bit će to poeni za ekipu Tenta koja vodi 8 poena prednosti. Time out za Partizan.
Za goste servira Mijatović. Primila je loptu Rodić, diže Vrčelj. Napala Savićević. Sada je napala Cvetković, međutim nije prošao taj napad. Biće to poen za Partizan. Partizan sada na minus 7. Servira Vrčelj. Primila je loptu Mijatović. Sada napada Cvetković. Odličan napad za ekipu Tenta. Tent ponovo na plus 8. Primila loptu Mihajlović, napala Savićević. Ponovo napada Partizan, ponovo Savićević. Lopta je završila u autu, bit će to poen za ekipu Tenta. 17-8 za goste. Diže loptu Vrčelj. Napala je Savićević, primila loptu Mijatović. Sada napada Cvetković, prima loptu Rodić. Diže Vrčelj, napada Ana Krulj. Brane se igračice Tenta, napala je Mijatović. Napala je Mihajlović za Partizan, međutim nije prošao taj napad. 18-8 za Tent. Partizan na minus 10. Serviraju gosti. Primila loptu Mihajlović, diže Vrčelj. Napala je Savićević, sada napadaju igračice Tenta. Ponovo diže loptu Vrčelj, ponovo Savićević. Sada loptu prebacuje Mihajlović. Za Tent je napala Malešević. Napala je Cvetković, lopta je završila u autu. Biće to poen za ekipu Partizana. Rezultat je 18-9 za Tent. Servira Mihajlović. Nije dobro primila tu loptu Cvetković. Sada napada Cvetković. Prima loptu Mihajlović, diže Vrčelj, napada Rodić. Odličan dvojni blok Tenta, ponovo diže loptu Vrčelj, ponovo Rodić. Nije uspela da primi loptu Mijatović, niti da stignu loptu igračice Tenta. Biće to poen za Partizan. Partizan ponovo na minus 10, na minus 8. Servira Mihajlović. Primila loptu Cvetković. Dalje napadaju igračice Tenta. Napala je Rajlić. Primila loptu Vrčelj. Sada napada Rodić. Odlično Rodić u napadu. Biće to poen za ekipu Partizana. Partizan sada na minus 7. Na servisu ponovo Mihajlović. Primila je loptu Mijatović. Sada prebacio loptu preko mreže Cvetković. Primila je loptu Savićević. Diže Vrčelj, napada Rodić. Napada Cvetković. Brane se igračice Partizana. Sada Malešević. Sa Partizana napada Rodić. Napala je Rajlić.
Nisu se sada snašle u odbrani igračice Partizana, bit će to poeni za ekipu Tenta. Tent ponovo ima 8 poena prednosti. Rezultat je 19-11. Servira Lajlić. Primila loptu Mihajlović, diže vrče. Poeni za Partizan. Servira Savićević. Servis greška za Partizan. Tent vodi 20-12. Za goste servira Cvetković. Primila loptu Mihajlović, diže vrčelj. Napala je Rodić, međutim bit će to poeni za gostujući tim. Rezultat je 21-12 za goste. Na servisu ponovo Cvetković. Nije prošao napad Partizana. Partizan trenutno ima 10 poena za ostatka. Na servisu za Tent ponovo Cvetković. Primila loptu Mihajlović, diže vrčelj. Napala je Drobnjak. Poeni za Partizan. Napala je Mijatović. Sada diže loptu vrčelj, napada Mihajlović. Odličan dvojni blok ekipe Tenta. Tent ponovo na plus 10. Rezultat je 23-13. Primila loptu Mihajlović. Napala Drobnjak. Sada je loptu prebacila Cvetković, primila Drobnjak, diže vrčelj. Napala je Mihajlović, primila loptu Cvetković. Napada Rajlić. Za Partizan napada Rodić. Sada diže loptu vrčelj, ponovo Rodić. Biće to poeni za ekipu Partizana. Rezultat je 23-14 za Tent. Za domaći tim servira Rodić. Napala je Mijatović. Sada za Partizan Drobnjak. Ponovo Mijatović. Diže loptu vrčelj. Napala je Rodić. Sada napada Mijatović. Biće to poeni za ekipu Tenta. Nije prošao blok Partizana. Gostujući tim ima meč loptu. Rezultat je 24-14. Diže loptu vrčelj. Napada Mihajlović. Sada napada Rajlić. Napala je Drobnjak. Sada je loptu prebacila Mihajlović. Napada Rajlić. Biće to poslednji poen za ekipu Tenta i poslednji poen na ovom meču. Poštovani gledalci, utakmica je završena. Gostujući tim slavi sa 3-1 u setovima. Poštovani gledalci, ostanite uz TV Partizan gde možete pratiti sve selekcije Partizana. Prijatno!